U organizaciji Kulturno-prosvetne zajednice u sredu 26. oktobra održan je sastanak direktora Kulturno-prosvetne zajednice Žitište sa predstavnicima kulturno-umjetničkih društava i aktiva žena iz naše opštine. Na sastanku je data informacija o načinu finansiranja rada kulturno-umjetničkih društava i aktiva žena u 2012. godini, uz dogovor da svi koji su zainteresovani za saradnju sa kulturno-prosvetnom zajednicom moraju dostaviti svoje planove rada i finansijske planove za sljedeću godinu zbog planiranja budžeta kulturno-prosvetne zajednice Žitište, kao i izveštaje o radu i finansijama za ovu godinu. Kulturno-prosvetna zajednica Žitište ovim putem poziva i one predstavnike koji nisu prisustvovali sastanku da pozovu na broj 822-203 ili dođu lično u prostorije Kulturno-prosvetne zajednice radi informisanja ili da svoje planove rada dostave na adresu Kulturno-prosvetne zajednice Cara Dušana 1 kako bi mogla da se isplaniraju sredstva za finansiranje manifestacija i redovan rad KUD-ova i aktiva žena.